Kako prenosi N1, više javno tužilaštvo u Beogradu predložilo je sudu u završnoj reči da okrivljenog Zorana Marjanovića oglasi krivim za krivično delo teško ubistvo i osudi ga na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora, jer je, kako je navedeno u saopštenju, na svirep i podmukao način lišio života svoju suprugu Jelenu Marjanović. Tužilaštvo je također predložilo da se Zoranu Marjanoviću odredi pritvor s obzirom da je za krivično delo koje mu se stavlja na teret propisana kazna zatvora preko 10 godina, a način izvršenja i težina posljedica krivičnog dela su doveli do uznemiravanja javnosti koja može ugroziti nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka. Uznemirenje javnosti, podsjećamo, traje u kontinuitetu od momenta izvršenog krivičnog dela pa i u ovom momentu. Tužilaštvo je dokazalo da je okrivljeni Zoran Marjanović u vreme izvršenja krivičnog dela postupao u stanju uračunljivosti i da je krivično delo izvršio sa direktnim umišljajem. Svirepost ubistva dokazuje se upravo navedenim veštačenjem komisije veštaka, koji je utvrđeno da je ubistvo izvršeno na grozan način, koji izaziva gnušanje okoline, kao i činjenice što je Jelena ubijena uz nanošenje velikih fizičkih i psihičkih bolova i patnje, i to dok je bila pri svesti, pa sve do gubitka svesti tek u samom kanalu, dodaje se u saopštenju. Dodaje se da žrtvi pričinjen bol i nepotrebna patnja koja prevazilazi patnje koje prate svako lišavanje života, dok izvršilac hoće da ubije na svirep način, pa čak i da uživa u tome. Podmukao način ubistva dokazuje se na osnovu ponašanja okrivljenog, odnosno radnji koje je preduzeo pre i posle ubistva supruge. Ubistvo je izvršeno na lukav, prepreden i prevaren način. Okrivljeni Zoran Marjanović je iskoristio poverenje sada pokojne supruge, njenu bezazlenost i namamio je da se spuste u podnožju nasipa ka kanalu dok je njihovo zajedničko dete, šestogodišnja Jana Marjanović, ostala na nasipu, zaključuje se u saopštenju Višeg javnog tužilaštva.